Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković najavio je hod časti za proslavu 9. januara Dana Republike. Noseći fotografije u naručju, prvi put će ulicama Banja Luke hodati porodice čiji su najmiliji svoje živote ugradili u temelje Republike Srpske, saopštio je Stanivuković. Ono što je meni važno kao prvom čovjeku grada, kada grad Banja Luka obilježa ovako 9. januar, da prenesete ovo, da s velikim poštovanjem i ljubavlju pozivam sve Banja Lučane, sve naše građane da se poklonimo ovom hodu časti porodica poginulih boraca i fotografijama oni koji su dali živote za Republiku Srpsku. Prvi ovakav u ovom načinu obilježavanja 9. januara, gdje bi apsolutno porodice poginulih boraca, njihova udruženja, njihovi saborci, borci, ratni vojni invalidi, demobilisani borci, amputirci, svi zajedno dobili priliku da budu ono što jesu. Centralne ličnosti, centralne figure, glavni ljudi i glavni junaci obilježavanja 9. januara, jer prvenstveno oni nose sve zasluge što mi danas ovdje jesmo. Grad Banja Luka je na ovom organizacionom odboru donio jednu još drugačiju odluku. Da će u organizaciji grada svako polaganje vijenaca i svaki parastos, prve vijence polagati porodice poginulih boraca, pa ratni vojni invalidi, pa udruženja koji imaju zasluge za tako nešto, a ne političari, ma kogo to bio. Do sada je to bila jedna naslijeđena protokolarna obaveza. Ja kao gradonačelnik ne mogu da govorim u ime drugih organa vlasti, ali u ime Banja Luke ovo će biti od danas, 2023. godine, 9. januara pa u budućnosti. Bar dok ja o tome odlučujem, taj protokol će biti tako promijenjen.